Kubanska vojska, obaveštajne službe, visoko obučeni telohranitelji i pripadnici elitnih jedinica kubanskih oružanih snaga, sve ovo je imao na raspolaganju nekadašnji kubanski lider Fidel Castro. Zahvaljujući svom obezbeđenju, Castro je prema nekim procenama preživeo čak 600 pokušaja atentata. Poznat po svom anti-američkom stavu i politici, Castro je oduvek smetao Amerikancima i centralnoj obaveštajnoj službi, poznatijoj kao CIA, koja je pokušala najviše atentata na Castra, o čemu ćemo detaljnije pričati u nastavku ovog videa. Kako su ga čuvali, kako je izgledala struktura obezbeđenja i kako je Castro preživeo sve te atentate, od kojih su neki bili veoma čudni i neverovatni, poput otrovnih olovki, eksploziva u cigaretama, pa čak i u školjkama na dnu mora i slično. Sve ovo vidjet ćete u nastavku, a govorit ćemo i o Fabianu Escalanteu, koji je bio šef obezbeđenja i desna ruka Fidela Castra. Pre samog starta, lajkujte video, pretplatite se ako ste novi i krećemo. Ko je bio Fidel Castro? Za sve one koji možda ne znaju, da pogledamo samo na kratko ko je zapravo bio Fidel Castro. Naime, Fidel Castro bio je kubanski revolucionarni lider i političar koji je bio na poziciji premijera Kube od 59. do 76. godine, a zatim i na poziciji predsjednika od 1976. do 2008. godine. Bio je centralna figura kubanske revolucije 1959. koja je dovela do svrgavanja diktatora Fulgencija Batiste. Castro je bio poznat po svojoj političkoj strasti, antiameričkom stavu i socijalističkim politikama. Njegova dugotrajna vladavina ostavila je dubok i kontroverzan trag kako u kubanskoj istoriji, tako i u svetskoj politici. Samim tim, ovakav stav i ličnost često smetaju vodećim svetskim ljudima, pa je zbog toga Castro bio primoran da pored sebe ima veoma dobro obezbeđenje i ljude koji ga čuvaju. Obezbeđenje je bilo strukturirano i organizovano u 2 prstena, i to sa velikim brojem ljudi u oba prstena. Prvi prsten su činili ljudi iz njegovog ličnog obezbeđenja. Naime, Castro je imao grupu bliskih i visoko obučenih telohranitelja koji su bili stalno sa njim. Ovi telohranitelji su bili odabrani iz elitnih jedinica kubanskih oružanih snaga ili Ministarstva unutrašnjih poslova koji su bili zaduženi za neposrednu zaštitu kubanskog lidera. Ovi ljudi su bili odabrani po svojoj stručnosti, lojalnosti i sposobnosti da deluju u ekstremnim i opasnim situacijama. Oni su bili zaduženi za neposrednu reakciju na bilo kakve neposredne prijetnje i uvek su bili u pripravnosti na samo nekoliko metara od njega. Tu je odmah bio i drugi vanjski prsten. Ovaj prsten se sastojao od dodatnih snaga sigurnosti, koje su kontrolisale šire područje oko njega, uključujući rute koje je koristio za kretanje. Oni bi obavili prethodne provere sigurnosti na lokacijama koje Castro planira da poseti, uključujući detaljne pretrage ljudi i vozila koji ulaze u to područje. Pored ovoga, tu je uvek bila i tehnička i logistička podrška. Ova grupa je uključivala stručnjake za komunikacije, medicinsku podršku i druge tehničke aspekte, kao što su prisluškivanje i elektronsko nadziranje radi identifikacije potencijalnih pretnji. Također, nekoliko obaveštajnih službi igrale su ključne uloge u obezbeđivanju kubanskog lidera, a najveću podršku mu je davala svakako glavna kubanska obaveštajna agencija, poznatija kao DI ili G2. DI je osnovana 1961. godine, nakon kubanske revolucije, a pored podrške Castru igrala je ključnu ulogu u praćenju političkih protivnika, suzbijanju disidenata i održavanju sigurnosti unutar zemlje. Njene operacije bile su usko povezane sa Castrovim režimom. Pored ove agencije, podršku mu je pružala i sovjetska obaveštajna služba, odnosno poznati KGB, koja je sarađivala sa Kubom tokom hladnog rata. KGB je pružao obaveštajnu podršku i obuku kubanskim agentima, kao i tehničku podršku, uključujući špijunske uređaje i opremu.
Ova saradnja je imala veliki uticaj na Castrovu bezbednost, posebno u smislu kontraobaveštajnih aktivnosti. Još jednu ključnu ulogu u Castrovom obezbeđenju igrala je naravno i kubanska vojska, koja je dugo bila najmoćnija institucija na Kubi i koja je samim tim imala veliku moć. Kubanska revolucija, koja je dovela do svrgavanja Fulgencija Batiste 1959. godine, vođena je zajedničkim naporima Fidela Castra i njegove gerilske grupe, ali je podržana i vojnom snagom. Vojska je tada igrala značajnu ulogu u pokretu, pružajući logističku podršku, obuku i naoružanje gerilcima. Samim tim, Castro je od početka svoje političke karijere bio u dobrim odnosima sa vojskom, a nakon dolaska na vlast uspeo da osigura lojalnost kubanske vojske i još više učvrsti odnose sa njima. Vojska je postala ključni stup Castrove vlasti, sa brojnim vojnim oficirima postavljenim na visoke položaje u državnim administracijama i partiji. Visoki vojni zvaničnici i elitne jedinice vojske često su bili direktno angažovani u Castrovom obezbeđenju tokom putovanja, javnih događaja i drugih situacija visokih rizika. Castro je sve to znao da ceni, pa je vojsci uvek obezbeđivao brojne privilegije i beneficije, kao nagradu za njihovu podršku njegovom režimu. Castrova bezbednost također je uključivala i psihološke taktike, kao što su iznenadne promjene u rasporedu i korišćenje dvojnika, kako bi se dodatno otežalo planiranje potencijalnih atentata. Tačan broj ljudi koji ga je čuvao nikada zvanično nije objavljen. Međutim, prilikom posjete u Americi, u jednom hotelu, kada je zakupio bukvalno ceo sprat samo za sebe, Castra su čuvali preko 50 ljudi raspoređeni u sobama pored njega. Za dobru organizaciju ovolikog broja ljudi i vođenje samog obezbeđenja bio je zadužen Castrov najbolji telohranitelj Fabian Escalante. Escalante je rođen na Kubi i tokom mladosti se pridružio kubanskoj revoluciji koju je predvodio Fidel Castro. Nakon uspešne revolucije i preuzimanja vlasti od Batiste, Escalante je postao deo kubanske obaveštajne službe. Ubrzo se istakao svojim sposobnostima i posvećenošću, što ga je dovelo do pozicija unutar Nacionalne bezbednostne agencije, koja se kasnije transformisala u Direkciju za državnu bezbednost. Tokom 60. godina Escalante je imenovan za šefa odseka za sigurnost, što ga je postavilo na čelo grupe zadužene za zaštitu Fidela Castra. Escalante je vodio tim koji je bio zadužen za sve aspekte Castrove sigurnosti, uključujući kontrašpijunažu, taktičko planiranje, praćenje potencijalnih pretnji i pružanje fizičke zaštite. Njegova efikasnost u ovoj ulozi dala mu je reputaciju kao jednog od najuspešnijih i najkompetentnijih sigurnosnih šefova u istoriji kubanske obaveštajne službe. Nakon povlačenja iz aktivne službe, Escalante je postao poznat i kao autor nekoliko knjiga, u kojima detaljno opisuje pokušaje atentata na Castra i operacije kubanske obaveštajne službe, pružajući uvid u složenost i izazove povezane sa zaštitom jednog od najkontroverznijih lidera 20. veka. Jedan pokušaj atentata koji je Escalante podelio desio se tokom Castrove posete Čileu 1971. godine. Prema Escalanteovom izlaganju, kubanska obaveštajna služba otkrila je plan za ubistvo Castra tokom njegove posete Čileu. Plan je uključivao snajperistu koji je trebao da puca na Castra dok bi prolazio kroz grad u automobilskoj povorci. Pokušaj atentata bio je organizovan od strane lokalnih antikomunističkih grupa, uz podršku i koordinaciju stranih obaveštajnih službi. Kako bi osujetili plan, kubanski tim za sigurnost, predvođen Escalanteom, promenio je rutu povorke u posljednjem trenutku i koristio dvojnike Castra za obmanu potencijalnih atentatora. Pored toga, pojačali su nadzor i kontrolu okoline tokom cijelog trajanja posete. Zahvaljujući ovim preventivnim merama, Castrova poseta Čileu prošla je bez incidenata, a planirani atentat je bio neuspješan. Pored Escalantea, još jedna bitna figura u Castrovom obezbeđenju bio je i Juan Reinaldo Sanchez, koji je punih 17 godina proveo u obezbeđivanju Castra.
Bio je prisutan tokom važnih događaja u istoriji Kube tokom saradnje sa Castrom, a svoje iskustvo o svemu tome napisao je i objavio u knjizi pod nazivom Dvostruki život Fidela Castra. U knjizi je spomenuo da je Castro često bio i sa one strane zakona i da je često radio i vodio prljave poslove, kao i to da je posjedovao čak 20 luksuznih kuća na Karipskim ostrvima, koje je kupio državnim novcem. Fidel Castro je prema nekim procenama sve ukupno preživeo, pazite sad ovo, više od čak 600 pokušaja atentata. Najraniji pokušaji atentata na Castra desili su se od 1960. do 1963. godine. Prema nekim saznanjima, CIA je čak angažovala i mafiju kako bi uklonili Castra. Pokušali su maltene na sve načine da ga likvidiraju, a neki pokušaji su bili veoma čudni, kao što je na primjer bio slučaj sa eksplozivnim školjkama. Da, dobro ste čuli. Naime, jedan od planova CIA bio je da postave eksplozivne školjke na morskom dnu, na mestima gde se Castro često bavio ronjenjem. CIA je nameravala da koristi školjke obojene u jarku crvenu boju kako bi privukle Castrovu pažnju, nadajući se da će ih on podići. Zatim je postojao plan da se Castro ubije otrovom, koji bi bio skriven u olovci ili naliv peru. Ideja je bila da Castro koristi olovku, čime bi se aktivirao otrov koji bi ga ubio. Svakako jedan od najpoznatijih pokušaja atentata na Fidela Castra dogodio se pomoću eksplozivnih cigareta. Prema navodima, CIA je razvila plan da ubije Castra koristeći cigarete koje su bile napunjene dovoljnom količinom eksploziva da ga ubiju čim zapali cigaretu. Kubanska kontraobaveštajna služba, u kojoj je ključnu ulogu imao Fabian Escalante, bila je veoma uspješna u infiltriranju i praćenju aktivnosti koje su uključivale planove protiv kubanskog lidera. Castrovo obezbeđenje je bilo izuzetno oprezno i sumnjičavo prema svakom neobičnom ponašanju ili novim elementima u njegovom okruženju. Kubanska obaveštajna služba je uspjela da identifikuje ovu pretnju pre nego što je izvršen atentat. Obezbeđenje je pojačalo kontrolu svih predmeta koji su dolazili u blizinu Castra, posebno onih koji bi mogli biti korišćeni u svakodnevnom životu, poput cigareta ili pića. A i sam Castro je bio veoma oprezan prema svemu što mu je bilo nuđeno, da proba ili konzumira. Naime, koliko su bili oprezni, govori to da Castro nije koristio mleko koje dolazi iz lokalnih izvora, već je umjesto toga imao sopstvenu farmu koza koja je bila posebno obezbeđena, a koze su hranjene posebno kontrolisanom ishranom, kako bi se izbjegla mogućnost trovanja. Dakle, pazili su bukvalno na svaki detalj, zato jeste na kraju krajeva preživeo toliki broj atentata. Tokom svojih putovanja i kretanja unutar Kube i na kratkim relacijama koristio je konvoj blindiranih vozila, koja su često bila identična kako bi se otežalo potencijalnim atentatorima da odrede u kojem se vozilu nalazi. Za međunarodna putovanja Castro je koristio ili državni avion ili avione kubanskih nacionalnih aviokompanija, koje su bile posebno pripremljene za njegove potrebe. Rute kojima je Castro trebao putovati uvek su bile čuvane u tajnosti sve do posljednjeg trenutka. Nakon svega navedenog, možemo zaključiti da je Castrovo obezbeđenje jedno od najboljih koje je neki lider ikada imao, obzirom šta je sve preživeo i na kraju sačuvao svoj život od svih pokušaja atentata. Jedino je Tito možda imao bolje obezbeđenje, a ukoliko niste pogledali taj video o Titovom obezbeđenju, možete ga pogledati kod nas na kanalu ili dole u opisu ovog videa, kao i kompletnu listu sa klipovima o obezbeđenju poznatih. Fidel Castro je preminuo prirodnom smrću 25. novembra 2016. godine. Bio je u poodmakloj starosti i njegovo zdravlje se postepeno pogoršavalo tokom posljednjih godina njegovog života. U javnosti se manje pojavljivo, a posljedice dugogodišnjeg pušenja, među ostalim zdravstvenim problemima, uticale su na njegovo opšte stanje. Godine 2008. zbog ozbiljnih zdravstvenih problema predao je predsjedničku dužnost svom bratu Raulu Castru. Ukoliko vam se svideo ovaj video i naš rad, podržite nas i lajkujte video i podelite ga na ostale društvene mreže, puno bi nam pomoglo.
Pogledajte također naše ostale klipove i pretplatite se ako ste novi za još sličnih dokumentaraca. Hvala na gledanju i pozdrav!